Dobar dan, ja sam Elma Šut Karalić, a vi gledate Dnevnik. Vijesti dana. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Pećirović u Baku razgovarao sa predsjednikom Azerbejdžana Ilhamom Alijevim. Ministar vanjskih i evropskih poslova Malte boravi u službenoj posjeti našoj zemlji. Prvi sastanak upriličen sa šefom BH diplomatije. Izrael tokom noći bombardirao izbjeglički kamp Nuseirat u Gazi. U Libanu bombardovao selo Almat, a u Siriji glavni grad Damask. Mirno okupljanje sindikata radnika u zdravstvu u kantonu Sarajevo i kliničkog centra Sarajevo. Razlog, višemilijonski minus i neimenovanje direktora. Predsjedavajući organizacije za evropsku sigurnost i saradnju i zamjenik premijera i ministar vanjskih i evropskih poslova i trgovine Malte Jan Borg boravi u službenoj posjeti našoj zemlji. Prvi susret upriličen je sa šefom BH diplomatije Almedinom Konakovićem, a potom i sa predsjedništvom Bosne i Hercegovine. Detalje susreta donosi Larisa Omirčić. Jan Borg, predsjedavajući OSCE-a, zamjenik premijera i ministar vanjskih poslova Malte, u posjeti je Bosni i Hercegovini. U Ministarstvu vanjskih poslova Bosne i Hercegovine sastao se i održao sastanak sa Elmedinom Konakovićem, ministrom vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. U obraćanju čuli smo koliko je važna misija OSCE-a, također ministar Konaković istakao je važnost same ove posjete u, kako je rekao, u ovim izazovnim vremenima sa kojima se suočava Bosna i Hercegovina. Rečeno je da su razgovarali o planu rasta, o ratu u Ukrajini. Također, ministar Konaković istakao je da će sve učiniti da OSCE funkcioniše i dalje kako je to sve bilo do sada. U nastavku poslušajmo dijelove iz obraćanja. Da izrazim svoje nadanja da ćemo biti racionalni, pametni i hrabri ljudi i shvatiti da bismo trebali uložiti maksimum napora da deblokiramo procese unutar ove organizacije i što prije završimo budžetiranje i izbor ove četiri ključne pozicije. Nećemo dozvoliti da organizacija ne uspije da ima novog predsjedavajućeg. Ne samo da smo uskočili u zadnjoj minuti, već smo učinili sve što je bilo u našoj mogućnosti da se postignemo neke sporazume, neke važne razgovore i događaje koji su održani u ovoj kalendarskoj godini. Također vidim razne misije i mislim da današnja neće biti izuzetak, da su važne i obavljaju ključni rad u okviru OSCE-a na terenu. Činjenica da nismo mogli uspjeti dogovoriti četiri vrhovne pozicije, glavne pozicije, to je jedan presedan. Predsjedavajući OSCE-a i ministar vanjskih poslova Malte, Jan Borg, sastao se i sa Željkom Komšićem, članom predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predviđeno je da se sastane sa kolegima oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, kao i sa predsjedavajućom vijeća ministra BiH Borjanom Krišto. On je prvo posjetio Bosnu i Hercegovinu, zatim slijedi posjeta Sjevernoj Makedoniji, Crnoj Gori i Albaniji. Larisa Omerčić, BHT1, Sarajevo. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Pećirović razgovarao je sa predsjednikom Republike Azerbejdžan Ilhamom Alijevim. Konstatovano je da su bilateralni odnosi Bosne i Hercegovine i Republike Azerbejdžan tradicionalno dobri i prijateljski, što predstavlja osnovu za dalje jačanje ekonomske i drugih vrsta saradnje. Unapređenju međudržavnih odnosa doprinosi i otvaranje ambasade Azerbejdžana u Bosni i Hercegovini. Sagovornici su izrazili spremnost da Bosna i Hercegovina i Azerbejdžan nastave jačati međudržavne veze konkretnim projektima. Predsjedavajući Bećirović je ukazao na važnost bržeg usaglašavanja sporazuma koji su u proceduri, a koji treba da doprinesu kvalitetnijoj saradnji. U Baku se održava summit UN-a svjetskih lidera koji je posvećen pregovorima o klimi i klimatskim promjenama. Ovogodišnjem izdanju foruma prisustvovat će 48 država manje u odnosu na prošlu godinu. Predstavnici dviju zemalja koje su najveći zagađivači, Kine i SAD-a, neće biti prisutni.
Obuzdavanje i suočavanje sa sve većim vrućinama, poplavama, sušama i olujama zbog klimatskih promjena koštaće trilijone dolara, a siromašne zemlje to jednostavno nemaju, navode brojni izvještaji i stručnjaci. Fokus COP29 je kako generisati trilijone dolara za finansiranje prelaska na čistu energiju poput sunca, vjetra i geotermalne energije. Malo je vjerovatno da bi Sjedinjene Američke Države pod Trumpom dale značajan doprinos tome, ali očekuje se da će druge zemlje zajedno sa bankama, preduzećima i filantropima pojačati. Tokom noći bombardovan je izbjeglički kamp Nuseira, a u napadu su ubijeni novinar i njegova supruga, a u izbjegličkom kampu u Džabali ubijeno je 36 osoba. U Libanu je bombardovano selo Almat u blizini glavnog grada Bejruta. U tom napadu ubijene su 23 osobe. Prema navodima Sirijskog ministarstva odbrane, izraelske snage bombardovale su i glavni grad Sirije Damask. Palestinci u Gazi su izrazili frustraciju zbog odluke Katara da obustavi svoje posredničke napore u pokušaju da se okonča rat između Izraela i Hamasa. Katar je u subotu objavio da je obustavio svoje posredovanje. Nije me iznenadila odluka Katara, a nije me iznenadila ni pozicija arapskih prijestolnica koji nisu u stanju da organizuju čak ni protest podrške djeci, ženama i narodu Gaze. Ova arapska nesposobnost i slabost, posebno ono što je učinio Katar, je učešće u tragedijama koje palestinski narod proživljava u gradu Gazi danonoćno. Arapska tišina koja kontroliše arapske prijestolnice, to je zbog straha američke administracije i Izraela. Izraelske snage su u zračnom napadu na Liban ubile 23 ljudi, uključujući 7 djece u selu Almat, sjeverno od Bejruta. Ovo je mjesto koje je udaljeno od svih mjesta na kojima su aktivni militanti Hezbolaha. Izrael pokušava proširiti narativ da postoji važna figura otpora ovdje u ovom gradu ili da postoje skladišta oružja. Naš odgovor na ovo je da su važni ljudi na prvoj liniji pružaju otpor. Nemoguće je da budu među ljudima, među civilima. Što se tiče skladišta oružja, svi pred kamerama mogu vidjeti da se ispod ruševina izvlače žene, djeca i starci koji nemaju nikakve veze sa skladištima oružja. A osim fizički, djeca Gaze i Libana ostaju psihički ranjena. Hussein i njegov otac Hasan jedini su preživjeli iz svoje porodice nakon izraelskog napada u Bejrutu. U napadu je poginulo 18 ljudi, uključujući njegovu majku i troje braće i sestara. Hvala Bogu, sada me ne pita za majku i braću i sestre. To je najvažnija stvar. Radim koliko mogu. Započet ćemo novo poglavlje od nule. Hussein i ja. Jemenski Huti ispalili su projektile na vojnu bazu u oblasti Tel Aviva, rekao je vojni glasnogovornik grupe, a izraelske snage su izvršile napad na glavni grad Sirije, Damask. Parlamentarne opozicione stranke će danas organizirati protestni skup u Beogradu. Biće saopćeno 4 zahtjeva zbog pogibije 14 ljudi, na kojim je prije 10 dana pala betonska nastrešica iznad ulaza u željezničku stanicu u Novom Sadu. Članovi sindikata radnika u zdravstvu u kantonu Sarajevo i osnovna sindikalna organizacija Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo započeli su mirno okupljanje ispred glavne kapije kliničkog centra. Proteste prati naša Arijana Misimović-Kurdija. Arijana, šta su glavni uzroci nezadovoljstva zdravstvenih radnika? Nagomilana dugovanja i nezadovoljstvo radnika je sve veće. Godinu dana Univerzitetski klinički centar Sarajevo radi bez generalnog direktora, uvijek su funkcije VD direktori. Danas je mnoštvo radnika ovdje ispred zgrade kliničkog centra Sarajevo okupilo se gdje jasno poručuju šta žele. A to je imenovanje generalnog direktora, imenovanje stalnog upravnog odbora, primjena pravilnika o radu na sve uposlenike kliničkog centra, plaćanje prekovremenog rada. Poslušajmo izjavu. Ovdje ima jako puno problema koji se moraju rješavati, naročito što u ovom trenutku za nekih 9 mjeseci imate minusa preko 6 miliona, mi nećemo dozvoliti da naši poslenici ostanu bez plate i da ne dobiju platu. Želimo da imamo stalnog direktora, želimo da se primjenjuju kolektivni ugovori od potpunosti, a mi nemamo repromaterijala, nemamo opreme, nemamo kadra dovoljno, svakoj klinici fali kadra i konstantno dobijamo primjedbe od naših poslenika gdje nam bukvalno se probudili, pišu o svim problemima u kliničkom centru, nešto se mora riješiti da popravimo uslugu prema pacijentima.
To što godinu dana već Klinički centar Sarajevo nema generalnog direktora i sindikata kažu da je kriva politika, ispaštaju i radnici i pacijenti. To najbolje pokazuje podatak da u dežuri radi jedna sestra i jedan doktor na 15 pacijenata. Strahuju i da bi minus koji je sada oko 6 miliona do kraja godine mogao biti i veći. Iz sindikata također napominju da je trenutno u Kliničkom centru u Sarajevu više od 2000 tužbi. Borba svih okupljenih i danas ovdje ispred Univerzitetskog kliničkog centra Sarajevo je za pružanje dobrih usluga svim pacijentima, ali i adekvatnih uslova za rad. Hvala ti, Arijana. Održana je i Skupština povjerilaca hidrogradnje, koju godinama pokušavaju prodati i radnicima izmiriti dugovanja. Koji su danas predočeni zahtjevi Skupštine ovog preduzeća, zna naša Tatjana Rokvić. Sarajevska hidrogradnja već godinama je u stečaju. Dodajmo da i prilično dugo traju pokušaj njene prodaje po cijeni od 88 miliona konvertibilnih maraka. U međuvremenu, dakle, dok se čeka, interesantno je da hidrogradnja i dalje radi, upošljava stotinjak radnika kojima se redovno izmiruju plate, investira u novu opremu, a aktuelni su i oglasi za prijem novih radnika. Unazad nekoliko godina ostvareni su prihodi od čak 53 miliona konvertibilnih maraka. Danas Skupština povjerilaca hidrogradnje održava sastanak na kome traže izvještaj o radu stečajnog upravnika, stečajni plan te prijedlog odluke o daljem načinu i uslovima unovačenja stečajnog dužnika. Dodajmo da su iza hidrogradnje godine pokušaja da se firma proda, a radnici su očekivali izmirenje dugovanja prema njima. To još se nije dogodilo, a pitanje bi bilo zašto toliko godina prodaja nije uspjela. Tatjana Rokvić, BHT1, Sarajevo. Skoro godinu dana traju rasprave na relaciji sindikati obrazovanja i vlada Hercegovačko-neretvanskog kantona. Nakon što nisu usvojeni zahtjevi sindikata o povećanju plata, bio je najavljen generalni štrajk, kojim je zabranio Opštinski sud u Mostaru. Ta presuda sada je poništena, stoga je sindikata najavljuju nove korake ka ostvarenju svojih prava. O svemu će opširnije iz Mostara Sabina Buzaljko. Iz Sindikata obrazovanja Hercegovačko-neretvanskog kantona odlučili su se oglasiti nakon što je kantonalni sud ovog kantona stavio izvan snage postojeću odluku o zabrani štrajka i vratio je nazad na općinski sud taj predmet. Kazali su kako neće odustati od svojih zahtjeva. To je povećanje plata 15%, vlada im je prethodno ponudila 5%, što su oni odbili kao isplatu jednokratne pomoći i isplatu po već donesenim sudskim presudama. Najavili su i naredne korake, evo šta su kazali. Svi imamo svoje članstvo, održali smo sastanke, ima tu različitih prijedloga, neki su ponovo za proteste, neki su za štrajk upozorenja barem jednom sedmično. Uputit ćemo taj zahtjev ponovo i za sastanak, izričito traži da budu oni koji se ovo tiče. Podsjećamo da prijepor između vlade i sindikata traje već skoro godinu dana, a kako smo mogli čuti danas u obraćanju sindikata Hercegovačko-neretvanskog kantona, ono što oni prvo traže i na čemu insistiraju je sastanak sa resornim ministrom, sa ministrom financija i sa premijerkom Hercegovačko-neretvanskog kantona, kao i da budu uključeni u donošenje budžeta za narednu godinu, jer kako kažu prema njihovim saznanjima nisu planirani stavke koje se tiču povećanja primanja prosvjetnih radnika u budžetu za narednu godinu i upozorili su na sve veći nedostatak kadra u obrazovanju kada je u pitanju Hercegovačko-neretvanski kanton, odnosno da su suočeni sa velikim odlaskom profesora i nastavnika iz škola zbog malih plata, kao i da je vrlo mal broj studenata na nastavničkim fakultetima koji se upisuje za ova zvanja. Za ovo javljanje iz Mostara toliko. Hvala ti, Sabina. A izbor rektora Univerziteta u Sarajevu mora biti poništen. Ishod je to donesenog rješenja Ministarstva za nauku, visoko obrazovanje i mlade kantona Sarajevo, kojim se odbija žalba Univerziteta u Sarajevu na rješenje kantonalne uprave za inspekcijske poslove i potvrđuje rješenje i prosvjetnih inspektora o poništenju konkursa za izbor rektora.
naređuje se Univerzitetu u Sarajevu da poništi odluku Senata Univerziteta u Sarajevu o izboru rektora za mandatni period od 2024. do 2028. godine, kojim je redovni profesor Ekonomskog fakulteta Darik Zajmović izabran za rektora. Protiv ovog rješenja moguće je pokrenuti upravni spor koji se pokreće tužbom pred kantonalnim sudom u Sarajevu u roku od 30 dana od dana prijema rješenja. A u toku je dvodnevni seminar pod nazivom Jačanje kapaciteta asistenata u nastavi za učenike sa teškoćama u učenju i učešću u redovnim osnovnim i srednjim školama Tuzlanskog kantona. Obuku će proći 65 asistenata, a aktivnosti na edukaciji će se nastaviti i u narednom periodu. Detalje iz Tuzle izvještava Mirela Zunić. Nakon što su brojni roditelji djece s teškoćama u razvoju iskazali svoje nezadovoljstvo početkom školske godine zbog toga što njihova djeca nisu dobila asistenta u nastavi, uslijedile su i određene reakcije Ministarstva obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Problemi se prevashodno odnose na blagovremeno osiguranje asistenata u nastavi ovim učenicima, normu asistenata te tretman učenika kada je riječ o pojedinim prosvjetnim radnicima. I tada je na sastanku dogovoreno i da se pristupi izmjenama pravilnika o uslovima, kriterijima zapošljavanja u osnovnim i srednjim školama. Na ovom seminaru za dva dana će obuku proći 65 asistenata, a ukupno kada je riječ o Tuzlanskom kantonu u školama ima više od 200 asistenata. Poslušajmo više u izjavama. Oni moraju da se prilagode djeci, da podrže djecu u svakodnevnim aktivnostima u nastavi i zbog toga je bitno da imaju kontinuiranu edukaciju. Nismo zadovoljni kako taj sistem funkcioniše i cjelokupno, znači tu treba biti jedan uigran tim u školama između nastavnika, defektologa i asistenata u nastavi. Nekako se sa uvođenjem asistenata u nastavi u škole, taj posao inkluzivnog obrazovanja, najveći teret pao je na pleća asistenata u nastavi. Svugdje tamo gdje je potrebna određena pomoć u radu, ne samo asistenata nego i defektologa, da nas kontaktiraju, mi interventno u tu školu u saradnju sa Zavodom za odgoj i obrazovanje djece sa posebnim, odnosno sa, kako je rečeno, sa tjelesnim i poteškoćama, jednog do dva defektologa u zavisnosti o kojoj vrsti se nalaza radi, šaljemo na lice mjesta. Podsjetit ću da na početku ove školske godine u pojedinim školama u Tuzlanskom kantonu određeni učenici s poteškoćama u razvoju ostali su bez asistenata u nastavi. Razlog za ovu situaciju je nedostatak stručnog kadra što dodatno otežava proces inkluzije, stvara probleme u organizaciji nastave za ovu djecu. Istog razloga se organizuje i ovaj seminar i nadležni se nadaju da više neće biti takvih poteškoća u narednom periodu. Mirela Zonić, BHT1, Tuzla. Republika Srpska ove godine dobija novih 13 doktora nauka. Njihova promocija upriličena je u okviru obilježavanja 49 godina uspješnog rada i razvoja vodeće visokoškolske ustanove u Republici Srpskoj, Univerziteta u Banja Luci. Najveći broj doktorskih disertacija dolazi sa Medicinskog fakulteta u Banja Luci, 4 od ukupno 13. Rektor Radoslav Gajanin rekao je da težnja ove ustanove, kako u najranijoj historiji, tako i danas, ostaje da doprinese privrednom i društvenom napretku zemlje. Glavni grad Bosne i Hercegovine, Sarajevo, treći je najzagađeniji glavni grad na svijetu. Tako su opet počele epizode zagađenog zraka, pojačanih simptoma bolesti i otkazanih letova sa sarajevskog aerodroma. Dok građani ostaju u kućama ili spas traže na planinama, nadležni, kao i godinama ranije, ne pokušavaju ni ponuditi rješenje. U Sarajevu opet epizoda nezdravog zraka, i tako već danima. I nije problem magla jer je to prirodna pojava, ali smog jeste. I zato je moguća pojava pojačanih simptoma i intenziteta bolesti kod osoba sa bolestima srca i disajnih organa. Sljedeće grupe trebaju smanjiti bilo kakve vanjske fizičke aktivnosti, plućni i srčani bolesnici, trudnice, djeca i starije osobe. Šetam svaki dan, pa možete zamisliti onda kako je, otprilike 4-5 km, a baš nije ugodno kad se hoda pod ovim opterećenjem. Meteo alarm je uvijek uključen na crveno, treba izbjegavati koliko se može boravak napolju. Vidim koji sam narod,
Meni ne smeta ništa, hvala Bogu. Bježimo kući. Dobro se osjećam, a vjerovatno da utiče, mislim to, bez daljnjeg. Sad je najbolje na planinu otići. Trebevi, Čigman, eto, to je moja preporuka svima. Upravo većina građana to i radi. Za mnoge u ovim danima Trebević je spas jer je Sarajevo treći najzagađeniji glavni grad na svijetu. Pored Sarajeva, kvalitet zraka označen je kao vrlo nezdravi u Tuzli, Zenici, Banja Luci. I to se ponavlja iz godine u godinu, jer se zna da recimo u Sarajevu nije riješena energetska osnova grijanja. Grade se novi objekti, neadekvatno loži i prevelik je broj automobila. Reakcija vlasti, osim popularne privremene mjere za ograničenje upotrebe vozila, par ne par, godinama izostaje. Zadnjih 15 godina ništa se ne mijenja, znači kad god se desi ovo vrijeme, tekuća postava ignoriše, čeka da vjetar puhne i to je sve. Jedino što se promijeni jesu projekti koje uglavnom finansira međunarodna zajednica, pišu se strategije, planovi, čuda razna, međutim, nikakvi to nema posljedica po kvalitet našeg zraka. Može da se svede na nešto što sam ja prije nekih par godina čuo i to mi se jako puno dopada. To se zove sandvič teorija. Uh-huh. Ako hoćemo da zagrizemo sandvič, trebamo ga zagristi i odozgo i odozdo. Uh-huh. Tako da i građani i država moraju zajedno da radi na cijelom jel, iznalaženju rješenja za sve ove probleme koje nas okružuju, jer mi ne zaslužujemo da udišemo nezdrav vazduh. A udisat ćemo nezdrav zrak i naredna 4 dana. Promjenu vremenskih prilika očekujemo sredinom sedmice, koja će se ogledati u vrlo malim količinama padavina, ali ono što treba naglasiti kada je magla u pitanju, doće do povećane turbulencije u atmosferi, što znači da će biti manje magle od sredine ove sedmice. Tako da nas očekuje uskoro manje magle i smoga, ali i porast dnevne temperature. A dok vjetar ne puhne i kiša ne padne, apel građanima koji imaju zdravstvenih problema da smanje kretanje, a ukoliko izlaze, ponesu maske. Uposlenici Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine okupili su se sa rektorom, prorektorima i predsjednikom studentskog parlamenta ispred zgrade biblioteke. Simbolično u 12:05 iskazali su svoje nezadovoljstvo neriješenim statusom ove važne institucije. Istovremeno u Tuzli i Zenici gradske biblioteke obustavile su rad na sat vremena u znak solidarnosti. A vođeni prelijepim osjećajem pomaganja drugima i sa saznanjem da je malo potrebno da nekoga usrećimo, volonteri udruženja Ruku na srce i ove godine pokreću najveći humanitarni projekat Nijedno dijete bez paketića. U okviru ovog projekta nastoje osigurati novogodišnje paketiće za djecu iz porodica slabijeg materijalnog stanja. Kako bi ova priča bila uspješna kao i prethodnih godina, pozivaju studente, školarce, sugrađane i predstavnike kompanija i udruženja i sportskih kolektiva da ih podrže i pomognu da nijedan mališan ne bude bez novogodišnjeg paketića. Svi koji žele biti dijelom ove zimske čarolije mogu donirati igračke, nove ili očuvane, slatkiše, školski pribor ili novac. Također mogu i sami napraviti paketić i uljepšati početak nove godine djeci čiji roditelji ne mogu osigurati te male radosti. Dnevnik je završen, hvala na pažnji i ostanite uz naš program.